Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sada da spomenem nekoliko hadisa o čistoći at-tahara. Oblačite bijelu odjeću jer je ona najčišća i najljepša i u nju umotavajte vaše umrle. Tako reče Muhammed sallallahu alaihi wasallam, zabilježio između ostalog Tirmizi. Kada se neko od vas probudi, neka ne stavlja ruku u posudu gdje ne opere, to jeste dok ne opere tu ruku, da ne stavlja ruku u posudu, tri puta, jer vi ne znate gdje vam je ruka prenoćila, to jeste gdje je bila dok ste spavali. Zabilježi ima Malik, a i Buharija i Muslim. Dalje, propisno i potpuno uzimajte, to jeste propisno i potpuno uzimanje abdesta je dio vjerovanja. To je od imana. Zabilježio ovaj hadis Imam Nesai između ostalog. Dalje, voda je čista i ništa je ne zagađuje. Ovaj hadis je zabilježio između ostalog i Dare Kutni. To znači da je voda čista dok ne promijeni boju, ukus i miris. To jeste za abdest. A promijeni znači i ukus i boju i miris ako je čaj. Pa je dozvoljeno to pit. A nije dozvoljeno abdestit se sa čajem. Dalje. Vjernik nije nečist. Ovaj hadis je zabilježio Buharija i Muslim. Dalje, morska voda je čista, a ono što ugine u morskoj vodi je dozvoljeno jesti. One životinje koje žive, razmažavaju se i umiru u vodi, to je dozvoljeno jesti kad umre. Od starosti i tako nešto. Jer bolesti nemaju te životinje da mogu naškoditi čovjeku. Drugo je sada nešto što je otrovano tamo, hemijskim putem, kroz fabrike i to, to je onda što je otrovno, otrovno, i što je zabranjeno, zabranjeno je. Morska voda je čista, znači dozvoljeno uzimati abdest između ostalog s morskom vodom. Ovaj hadis zabilježi, znači, bilježi ga četvorica u Sunanu. Četiri, znači, zbirke iz Kutubu Site, osim Buhari i Muslima, ga bilježe. Dalje, svaki musliman je dužan da se bar jednom sedmično okupa, opere glavu i tijelo. Ovo bilježi Buhari i Muslim. I ovo je rečeno, znači, i onim teškim muslima u pustinji. Ako ima vode, treba, znači, da se pazi na higijenu, na čistoću i u tim uslovima. Znači, minimalac bi ovo bio. Dalje, kupanje petkom je obaveza svakog punoljetnog muslimana. To je hadis kojeg zabilježi ima Malik, između ostalog i mnogi drugi. Hadis je znači sahih, ali je derogiran da je dovoljno uzimanje abdesta. O ovome sam puno prije govorio zašto i kako je do toga došlo. A to je, pošto su imali odreću tu od vune, radili bi puno pa bi se znojili, pa se ne bi kupali, došli bi na džumu i onda bi smrdilo. I onda je rečeno da se moraju kupati. Kad je nestalo toga, onda je nestala potreba za tim i rečeno je, rekao je, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je dovoljan abdest. A opet ko, znači, ima tako odjeću, opet ko se oznoji, opet ko dođe do onoga što su radili ovi, onda opet on mora, tako se opet mora kupati. Znači, govorimo, jeli, derogacija se ovdje može razumjeti i mora se razumjeti na taj način. Ne znači da je sad to potpuno odbačeno, izbačeno, ne. Nego kad opet dođe do tih uslova, takvi se opet njima je važi da se kupaju za džumu. Kada pas naloče nešto iz vaše posude, onda, to jeste, ona će ta posuda, bit će ponovo čista ako se opere sedam puta, prvi put mora se oprati zemlju. Ovaj hadis zabilježio ima Muslim između ostalog. Vjernik nije nečist, da se vratim na hadis što sam prije spomenuo, to je
kada je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom Ebu Hureri, gdje je bio, kaže, kad mu je rekao, on bio sam džunub, pa nisam htio da boravim s tobom dok sam nečist, pa mu je rekao da vjernik nije nečist, znači dozvoljeno boraviti s čovjekom, iako je čovjek džunub, i rukovat se i tako dalje. Ima da se ne uči Kur'an, prenoseno je da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije učio Kur'an kad je bio džunub, a ostalo, znači ne može Kur'an, ne može namazi, to je normalno, jel? Ali može se rukovat, može se pitan s čovjekom, nije, znači čovjek neđes, niti je vjernik nečist radi toga. Dalje hadis, čistite vaša dvorišta ili okolinu, znači odnosi se na to gdje živite, jer zaista židovi ne čiste svoja dvorišta okolinu. Znači mi to moramo čistiti radi čistoće i moramo da se razlikujemo od nevjernika. Pa i kad oni neku stvar rade, mi ćemo to raditi na neki drugi način. Mi se razlikujemo od njih i po priči. Kad oni pričaju, mi pričamo na drugi način. Kad oni jedu, mi jedemo na drugi način. Kad oni hodaju, mi hodamo na drugi način. I tako dalje. Nemojte vršiti malu nuždu stajaću vodu, a zatim se kupati u njoj. Zabilježio Buhari i Muslim da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ovo je razumljivo sasvim. Koja god se kožica ustavi, ona postaje čista. Ovaj hadis zabilježe četvorica u Sunenu, isto tako i Ahmed ibn Hanbel u svojem Musnedu. Što znači ovo? Ako životinja nije zaklana na halal način, a od životinja koje jesu u osnovi halal, kad njihova koža bude ustavljena, onda ona postaje čista. Znači, kad kupuješ obuću, na primjer, od kože, od nevjernika, a vidiš da je ustavljena koža, jel, onda možeš to da nosiš. Jedan od najvećih razloga ili najčešćih kaburske patnje je nečuvanje od mokraće. Zabilježio Buharija i Muslim. Tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Isto je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad je upitao ashabe šta mislite kada bi pored vrata nekoga od vas tekla rijeka pa se on u njoj svaki dan 5 puta kupa ili okupa, da li bi na njemu ostalo nečistoće? Ashabi odgovoriše ne, na njemu ne bi ostalo nimalo nečistoće. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče to je primjer 5 dnevnih namaza, Allah njima briše grijehe. Ovaj hadis je zabilježio Buhari i Muslim, ovako je zabilježeno, znači, kod muslima, znači ovo je tekst muslimov. Danas neki od nas žive blizu rijeke, blizu vode. Imaju tu neku blagodat što ashabi nisu imali, mada su neki od njih imali potoke. Imali su te bunare i podzemne vode od koga bi nastala kao neka riječica, neki potočić. Kasnije kad se proširilo Islamsko carstvo, došli su i oni do voda i do mora i tako dalje, do okeana i to. Dalje, sada da spomenem neke hadise o namazu. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada pođeš klanjati, donesi tekbir, zatim prouči iz Kur'ana ono što znaš, zatim obavi ruku sve dok se na njemu ne smiri, znači polako ruku, ne prebrzo i ne presporo svakako. Isto tako da se zadržiš na ruku potpuno dok se ne smire kosti, to je znači taj minimalac. Onda se vrati sa rukua sve dok se potpuno ne uspraviš. Znači potpuno se ispraviš, ravna kičma i tu da se malo smiriš. Potom padni na seđdu i ostani sve dok se na njoj potpuno ne smiriš. Zatim se podigni, vrati se sa seđde i smiri se i na njoj i tako postupi tokom cijeloga namaza. Tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čovjeku koji je neispravno klanjao. Njegova neispravnost je bila u brzini, kao što vi prenose znači, u komentaru. Ne zato da on nije znao uopšte koliko je rekata i nije znao za ruku, nego prebrzo je klanjao, a možda se nije ni potpuno ispravljao. I radi brzine neki ljudi sporo klanjaju, ali opet ne isprave kičmu. Ruku treba, znači, da kičma bude paralelna sa zemljom. I tako dalje. Dalje što se tiče namaza, a tiče se i lopovluka. Ovaj hadis je prije zabilježio i Buharija i Muslim. Sad što se tiče ovoga sljedećeg hadisa, bilježi ga Ahmed ibn Hanbel između ostalog. Isto i to, isto i Tajalisi. Najgori kradljivac je onaj koji krade od svoga namaza. Sahabi rekoše o Božji poslaniče, kako to neko krade od svoga namaza? Ne upotpuni ni ruku ni srdu, odgovori poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači ne uradi, ne obavi onako kako treba. Znači ni suviše brzo, ni suviše sporo. Ne može nego tačno ono kao što je preneseno da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem obavljao namaz. Dalje, hadis koji je zabilježen između ostalog,
I Imam Malik ide ovako, kada čujete ezan, ponavljajte riječi ezana za muezinom. Na osnovu ovoga neki izvlače da se i ne klanja kada je ezan. Kad si uči, došao u mesdžid, pa hoće da klanjaš, na primjer, tehijatul mesdžid, sačekaš onda, ponavljaš ovo, pa onda poslije toga klanjaš. Još jedan hadis. Upotpunite prvi saf prilikom obavljanja namaza, a zatim sljedeći, a ako koji saf ostane nepotpunjen, neka to bude posljednji. Znači, upotpunjavaju se safovi od prvog pa nadalje. Ovaj hadis je zabilježio Imam Ibu Davud, između ostalog, Ibn Huzeime. Dalje. Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu kaže, pitao sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje je djelo Allahu najdraže. Odgovorio je klanjanje namaza na vrijeme. Koje je zatim upitao sam, dobročinstvo prema roditeljima. Odgovorio je, a koje je zatim ponovo sam upitao, džihad na Allahovom putu. Odgovorio je, najdraži post Allahu subhanahu wa ta'ala je post Dauda alejhi selam. Postio bi svaki drugi dan, a Allahu najdraži namaz je namaz Dauda alejhi selam. Spavao bi polovinu noći, jednu trećinu bi proveo klanjajući, a zatim bi jednu šestinu noći spavao. Znači, prvo spava, pa klanja, pa spava, pa se opet onda diže na sabah. Danas musliman isto, ko hoće, znači, da slijedi ovaj sunet namaza Dauda alejhi selam, znači, to je propisano i dan danas, tako isto može. A isto može, znači, post svakog drugoga dana svakako. O postu sam detaljno govorio, tako se neću više zadržavati ovdje. Mnogo više. Ovaj hadis je zabilježio i Buhari i Muslim, između ostalog. Dalje još jedan hadis koga bilježi Ibn Hibban u svome sahihu. Ide ovako. Govorite lijepe stvari. To jeste, govori lijepe stvari, širi selam, održava rodbinske veze. Klanjaj noću dok svijet spava, ući ćeš u džennet spašan i siguran. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allahov rob je najbliži svome gospodaru dok je na seždi. Pa što više činite seždu na njoj. To jeste, što više činite dovu na toj seždi. U njoj, na njoj, dok si na seždi, što više doviš da tražiš od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovdje blizina znači duhovna, neki kažu spiritualna. Nema znači spiritualizma. U islamu mi imamo, kao što smo rekli, islam, iman, ihsan, nema ni sufizma kod nas. Ali to je riječ kad se uzima. Pa ne odnosi se znači na blizinu. Gospodaru se ne može približiti letenjem. Iako je gospodar Allah subhanahu wa ta'ala uzvisio se iznad arša, kao što stoji u Kur'anu, ne približava se gospodaru čovjek helikopterom i avionom, nego dobrim djelima. Pa i znači, Allahov rob najbliži svome gospodaru dok je na seždi. Pa što više činite dovu dok ste na seždi, tako reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Bilježi hadis, između ostalog, Imam Muslim. Dalje, prva stvar za koju će čovjek polagati računa je namaz, a prva stvar za koju će se suditi u odnosima među ljudima je ubistvo, prolijevanje krvi. Znači, onaj ko ne klanja nema čemu da se nada. Znamo iz brojnih ajeta i hadisa da je takav kafir, a ovdje polaže se račun za namaz. Zamislite onaj koji nikad nije klanjao, nema nikakvog namaza, nema nikakvog abdesta. Nema pojma nijednog rukua, nijedne sežde. I tako dalje. Takih je najviše što nikad nisu ni klanjali. A i oni što samo malo klanjaju i to ih neće spasti, jer ko ostavi jedan namaz, spominje se u hadisu, takav je kafir. Ne, uopšte ne kaže namaze. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem takve ljude napada, vodio džihad protiv tih koji se ne bi ustali na namaz, protekfirio i onda i zarobljava njihove porodice. Znamo, jeli, kroz, iz Buhari, iz Muslima, ti hadisi. Dođe u neko mjesto, pa ako niko nije klanjao, onda i napadne. To je bio taj hadis koga bilježi Nesai, između ostalog. A za odnose među ljudima, to je znači prolijevanje krvi. To je znači poslije, je li, najveći grijeh. Poslije kufra i širka, poslije nevjerstva, znači to je najveći grijeh.